Dobroveče, ja sam Boris Koračak. Šetamo kroz grad i ove večeri. Evo i najvažnijih događaja. Javno-komunalno preduzeće Dimničar obeležilo 60 godina postojanja i rada. Izgradnja kolektora 2 i 7 bi trebalo da počne na jesen. U Hemijsko-tehnološkoj školi od naredne školske godine novi ogledni smer dizajner odeće. Ministarstvo poljoprivrede apelovalo da se u vreme cvetanja u voćnjacima ne koriste zaštitna sredstva. Počeo upis dece u prvi razred osnovne škole. Policija podnela krivične prijave protiv osumnjičenih za pljačku Paulinuma. Javno komunalno preduzeće Dimničar danas obeležava 60 godina postojanja i rada. Tim povodom gradonačelnik Jene Magli posetio je ovo preduzeće i sa vršiocem dužnosti direktora Nikolom Pajićem razgovarao o aktuelnim problemima. Brojni problemi koji se odnose na uslove za rad u ovom javnom preduzeću su očigledni, rečeno je danas. Stanje zatečeno dolaskom VD direktora nije zadovoljavalo ni osnovne potrebe za njegovo normalno funkcionisanje. Kako bi grad omogućio adekvatne uslove za obavljanje poslova preduzeća i rad zaposlenih, krenulo se sa uređenjem radnih prostorija, prenešeno je nekoliko računara iz gradske kuće i drugih javnih preduzeća, obezbeđeno je vozilo marke Jugo i dogovorena nabavka uniformi i preko potrebne HTZ opreme u vrednosti od oko 200.000 dinara. Današnja poseta gradonačelnika prva je od najavljenog niza obilazaka preduzeća u javnom sektoru. Meni je drago da je gospodin direktor počeo temelja da rešava ovo pitanje, prvo da uredi svoj dom ili faktički dom svih ovdje zaposlenih, da to liči na nešto, da se ovdje radnici osjećaju da rade u normalnim uslovima i da to tako izgleda. I lično smatram ili lično očekujem od gospodina direktora da će se praksa koja je bila ovdje eklatantna jednom malom mini primjeru, do 30 zaposlenih, čini mi se da vas ima toliko, 11-12 njih radi kao dimničara, a 18 ih je u kancelarijama. Da se neće dešavati to da bude više oni koji su zaposleni u kancelarijama nego oni koji zaista treba da prave pare i da proizvode faktički nešto i da rade tu uslugu koja je potrebna zajednici. Očekujem i to da se broj zaposlenih u nadgradnji smanji u budućem periodu, jer mislim da je na 12 ili 15 dimnjačara sasvim dovoljno 5, 6, 7 njih u režiju, ne treba ih više. Ono što je grad Subotica učinio za dimnjačara ovih prethodnih mjeseci i po dana i gospodin gradonačelnik lično, mi to cijenimo daleko više nego što su to računari, ovaj automobil, HTZ oprema. Mi to pre svega cenimo kao jednu pruženu ruku pravog domaćina u gradu Subotici koji ne brine samo o gradskoj kući i o svom kabinetu, nego brine i o javnim preduzećima koja su servis grada prema građanima. Mi smo tu pruženu ruku gradonačelnika i gradske uprave prihvatili i ovako kako smo dogovarali ove problematične stvari za dimničar od računarske opreme, HTZ-a, automobila, objedinjene naplate, mi ćemo takvu pruženu ruku gradonačelnika i grada koristiti u buduće i mi je pružamo sa naše strane jer samo zajedno možemo rešiti probleme koje postoje u javnom komunalnom preduzeću Dimničar. Ugovor koji su grad i javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija potpisali sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj o zajmu od 11 miliona evra za realizaciju projekta nadogradnja subotičkog vodovoda za sada građane košta 110 hiljada evra. Ugovor je potpisan u maju 2012. godine, a naknada koja se naplaćuje na godišnjem nivou za nekorišćenje sredstava iznosi 0,5% ili 55 hiljada evra. Naplata će se vršiti retroaktivno kada ugovor postane efektivan, a nakon toga na ime kamate naplaćuje se Euribor plus 1% na svakih 6 mjeseci. Kolika će ukupna suma uplaćena po ovom osnovu na kraju iznositi, ostaje da se vidi, ali ostaje pitanje da li smo zaista morali dodatno da opteretimo gradski budžet plaćanjem nečega što ne koristimo ili bar ne u pravo vreme. Iako nakon dve godine nije došlo ni do raspisivanja tendera za izvođače radova, rečeno nam je da je u pitanju standardna procedura i da ne iznenađuje jer je priprema za ovako veliki projekat počela još 2008. godine. S obzirom da je izrada tenderske dokumentacije pri kraju, u aprilu se očekuje njegovo objavljivanje, a u julu potpisivanje ugovora sa izvođačem radova. Početak izgradnje najavljen je za septembar ili oktobar mjesec ove godine. 2012. godine, kada je grad potpisao ugovor sa IBRD bankom, odmah nakon toga je izašlo jedno generalno obaveštenje o projektima, znači koji će biti objavljeni na tenderu, to je to generalno obaveštenje, i praktično posle toga je vodovod zajednički sa gradom i sa konsultantom trebao da ide u dalju realizaciju tenderske procedure. Obaveza javnog komunalnog preduzeća je bila da izabere konsultanta,
i taj period je praktično trajao u 2013. godini. Znači, mi smo izabrali konsultanta, to je firma iz Beča, IC Consultant, koja će biti odgovorna za realizaciju celog projekta. Ugovor je potpisan negdje u 2013. godini. Nakon potpisivanja ugovora s njima, IC Consultant je odgovoran za realizaciju kompletno pripreme tendera, odnosno tenderske dokumentacije. Mi smo sa pripremom tendera počeli praktično prije 3-4 mjeseca. U ovom dosadašnjem periodu, znači, pregledani su svi projekti koji su pripremljeni za linijske objekte. Obaveza konsultanta i javno-komunalnog preduzeća je da izrađenu projektnu dokumentaciju uskladi sa međunarodnim evropskim pravilima za javne pozive. Mi praktično smo 5 linijskih objekata, znači kolektor 2, kolektor 7, centralni magistralni vodovod, to je prva grupa objekata, tenderska dokumentacija je praktično privedena kraju, znači u mjesecu aprilu očekuje se objavljivanje javnog poziva, u mjesecu julu ove godine mi očekujemo potpisivanje ugovora, a sa gradnjom praktično ova tri objekta trebali bi da krenemo negdje u septembru, najkasnije u oktobru mjesecu ove godine. Ministarstvo poljoprivrede Srbije apelovalo je na vlasnike voćnjaka da u vreme cvetanja voća, kada su pčele najaktivnije, ne koriste sredstva za zaštitu bilja i zapretilo novčanim kaznama onima koji to ipak urade. Kako se ističe u saopštenju, najstrožije se zabranjuje tretiranje voćnjaka u punom cvatu, uljene repice i suncokreta, a ugroženim se smatraju i svi pčelinjaci na udaljenosti od 5 km od tretirane površine. Ističe se da će, ukoliko dođe do kršenja odredbi zakona o sredstvima za zaštitu bilja, protiv nesavjesnih korisnika biti preduzete adekvatne zakonske mere. Zakonom su, napominje se, kazne predviđene ukoliko se primenjuju sredstva za zaštitu bilja koja su otrovna za pčele u vreme cvetanja bilja, a kreću se od 700.000 do 3 miliona dinara za firme, za preduzetnike od 300 do 500.000 dinara, a za fizička lica od 35 do 50.000 dinara. Upis dece u prvi razred osnovne škole počeo je danas. U prvi razred upisuju se deca koje će do 1. septembra imati najmanje 6,5 godina, odnosno najviše 7,5 godina, a mogu se upisati i deca koje će do početka školske godine napuniti 6 godina, i to nakon provere spremnosti deteta koju vrši psiholog škole. Prilikom upisa roditelji treba da prilože izvod iz matične knjige rođenih, uverenje o lekarskom pregledu deteta, odnosno revakcinaciji koje izdaje služba za zdravstvenu zaštitu žene i dece u ulici Đure Đakovića 14, dok će uverenje u vangradskim naseljima izdavati zdravstvene stanice. Upis će trajati do 30. maja. U Hemijsko-tehnološkoj školi u školskoj 2014-2015. godini biće upisano 320 učenika. Budući srednjoškolci imaće mogućnost da upišu neke od smerova na tri područja rada: proizvodnja i prerada hrane, hemija i nemetali, te tekstilstvo i kožarstvo. Također, u novoj školskoj godini otvorit će se i novi ogledni smer dizajner odeće na hrvatskom nastavnom jeziku. 25. aprila svi zainteresovani osnovnoškolci moći će da posete ovu obrazovnu ustanovu u okviru manifestacije Dan otvorenih vrata. U novoj školskoj godini u Srednjoj hemijsko-tehnološkoj školi u planu je upis 170 učenika na srpskom, 130 na mađarskom i 30 učenika na hrvatskom nastavnom jeziku na trećem ili četvrtom stepenu obrazovanja. Smerovi poput prehrambeni tehničar, tehničar za industrijsku farmaceutsku tehnologiju, tehničar za zaštitu životne sredine i tehničar modela rodeće unazad nekoliko godina su jedna od najpopularnijih smerova koje učenici upisuju. Razlog tome leži u mogućnosti daljeg školovanja i bržeg zapošljavanja. U suštini to su zanimanja koja kasnije, posle srednje škole, posle dobijanja diplome, učenici mogu odmah da se zaposle. Takođe imaju i prohodnost na fakultete, vrlo lako se upisuju na fakultete, imaju dobru pripremljenost što se tiče prijemnih ispita na fakultete, ali, kažem, i kasnije mogu da se lako zaposle i zato su vrlo tražena zanimanja i vrlo traženi obrazovni profili kod nas. Prilikom formiranja novih obrazovnih profila svakako se sagledavaju realne potrebe lokalnog tržišta rada kao i same privrede. U ovoj srednjoj školi u proteklih nekoliko godina otvoren je veliki broj novih smerova, među kojima su ogledno zanimanje tehničar za kozmetičku tehnologiju i tehničar za reciklažu.
Do novih obrazovnih profila u suštini dolazimo u konsultacijama sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, sa lokalnom samoupravom, sa privrednom komorom, sa udruženjem srednjih stručnih škola na nivou cele države i na nivou Vojvodine, tako da u suštini osluškujemo potrebe najviše i zbog toga otvaramo i nove obrazovne profile, takođe se određeni obrazovni profili i gase usled tih potreba društva i prosto učenika koji su naši budući srednjoškolci. Hemijsko-tehnološka škola je od 3 subotičke srednje škole koje su do sada obuhvaćene eksternom evaluacijom, a koje je sprovedeno krajem prošle godine, ocenjena najvećom ocenom 4, za šta u ovoj školi ističu da je zasluga svih zaposlenih. Takođe, učenici škole beleže sjajne rezultate na raznim takmičenjima, poput onog nedavno održanog na fakultetu FIMEK, gde su učenici plasirali se i na republičko takmičenje, zatim takmičenjem obrazovni izazovi, kao i učešćem u kvizu Koliko se znamo. 25. aprila u Hemijsko-tehnološkoj školi od 9 do 18 časova biće održana manifestacija Dan otvorenih vrata, gde će budući srednjoškolci moći da se upoznaju sa školom i nastavnim planom. Također, škola će učestvovati i na sajmu obrazovanja, koji će se održati 15. i 16. aprila. U Subotici se ne zna tačan broj osoba koje žive sa autizmom, a Gradsko udruženje za pomoć osobama sa autizmom trenutno broj 30 članova. Povodom 2. aprila, Svetskog dana osoba sa autizmom, sutra će u našem gradu biti otvoren dnevni boravak i za duge, namenjen osobama koje žive sa ovim poremećajem. Prostorije će se nalaziti u Vareškoj ulici broj 28. Autizam predstavlja poremećaj u razvoju mozga koji karakteriše slaba ili nikakva socijalna interakcija i komunikacija, te ograničeni i ponavljajući obrasci ponašanja. Autizam je poremećaj u mnogim delovima mozga, ali se ne može dokazati uticaj na sveukupno ponašanje organizma. U Subotici od 2011. godine postoji Gradsko udruženje za pomoć osobama sa ovim poremećajem, Autizam Subotica, koje pruža podršku roditeljima dece koja su autistična, ali i starijim osobama, te im kroz niz programskih aktivnosti pomažu. U udruženju svakodnevno borave i rade defektolog, psiholog, magistar muzike, vaspitači, nastavnici, treneri, hipoterapeut i volonteri. Te aktivnosti su individualni defektološki tretmani, škola plivanja, individualni tretman logopeda, psihološko savjetovalište za roditelje, program za tinejdžere, muzičko-dramske radionice, likovne radionice, kreativne radionice, inkluzivni Montessori program, fizičko vaspitanje, škola karatea i hipoterapija. Istraživanja su pokazala da je sa terapijama deteta za koje se sumnja da boluje od autizma potrebno početi već u 2. godini života. Prema rečima defektologa Borisa Živkova, roditelji dece obolele od autizma često, čekajući konačne dijagnoze lekara, gube dragoceno vreme koje je veoma bitno i ističe da je neophodno uspostaviti sistem podrške porodicama sa autističnom decom te uključiti sve institucije koje se bave učenjem i razvojem deteta kako bi se određeni oblici autizma mogli kontrolisati. Mi smo u proteklim mesecima već napravili jednu vrstu saradnje sa predškolskom ustanovom Naša radost i tako stvorili jedan sistem podrške, odnosno svako dete koje bude uključeno u inkluzivni program, bude uključeno u grupu u okviru vrtića, imaće dodatnu podršku i udruženja za pomoć osobama sa autizmom. Povodom 2. aprila Svetskog dana osoba sa autizmom, sutra će u Subotici na adresi Vareška 28 biti otvorene prostorije namenjene osobama sa ovim poremećajem. Cilj otvaranja tog dnevnog centra svakako jeste provođenje jednog projekta kako bismo došli do toga da u Subotici imamo jedan centar koji bi poslužio kao primer ostalima u okruženju. Primer kako se vodi briga o osobama sa autizmom, pa rekao bi i osobama sa invaliditetom. Grad u svakom slučaju podržava svaku dobru ideju, pa je to slučaj i sa otvaranjem ovog dnevnog centra. U povodu obeležavanja sutrašnjeg datuma, rasveta kod svečanog ulaza u gradsku kuću danas će svetleti u plavoj boji, koja inače predstavlja boju autizma. Na ovaj način Subotica će se pridružiti svetskim metropolama u kampanji Obojimo u plavo, a na otvaranju prostorija simbolično puštaće se baloni.
Vojvođanski statut u buduće neće imati preambulu jer je u pitanju podzakonski akt, a Novi Sad više neće biti glavni grad, već sedište pokrajinskih organa, piše današnja Politika. Ovo su samo neke od novina u tekstu statuta Autonomne pokrajine Vojvodine, koji je tim stručnjaka usaglasio sa preporukama Ustavnog suda Srbije i predao Odboru za pitanja ustavno-pravnog položaja pokrajine, potvrđeno je za Politiku. Umesto termina vlada Vojvodine, koji je takođe Ustavni sud odobrio, postoji takođe nekoliko rešenja da se vrati stari naziv Izvršno veće Vojvodine, ali i uvođenje novih termina kao što su pokrajinska vlada, pokrajinski savet ministara i pokrajinsko veće ministara. Kako je saopšteno, dogovoreno je da od 8. do 18. aprila budu obavljene konsultacije sa poslaničkim grupama, posle čega bi Odbor za pitanja ustavno-pravnog položaja Vojvodine utvrdio tačan tekst nacrta statuta Autonomne pokrajine Vojvodine. To znači da bi, kako piše Politika, najkasnije početkom maja trebalo da o statutu raspravljaju pokrajinski poslanici. Ukoliko od njih dobije zeleno svetlo, a za to je potrebna dvotrećinska većina, sledeća provera biće u Narodnoj skupštini Srbije, gde bi u skladu s odlukom Ustavnog suda Srbije statut trebalo da bude potvrđen do 6. juna. U mesnoj zajednici Mali Bajmok došlo je do prekomponovanja vlasti, pa većinu sada čini Nova demokratska stranka i Liga socijaldemokrata Vojvodine. Kako je istaknuto u saopštenju koje je potpisao predsednik Skupštine mesne zajednice Darko Antelj, postoji mogućnost da se većini priključi i Savez vojvođanskih Mađara. A zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo teške krađe, subotička policija je podnela krivičnu prijavu nadležnom tužilaštvu protiv AF 1996. i NM 1994. godište, obojica iz Subotice. Osumnjičeni se terete da su 26. marta u toku noći iz prostorija Biskupijske klasične gimnazije Paulinum u Subotici protivpravno otuđili 4 laptop računara i mobilni telefon. Svi predmeti koji potiču iz krivičnog dela su pronađeni kod AF i NM i vraćeni vlasnicima. Danas je svetski dan šale. 1. april se već vekovima obeležava, ali njegovo poreklo je nejasno. Prema jednoj teoriji, taj datum se vezuje za usvajanje gregorijanskog kalendara, kada je izraz aprilska luda pripisivan onima koji su se i dalje držali starog julijanskog kalendara. Mnogi su skloni tumačenjima da se svojevrsni narodni praznik pojavio krajem srednjeg veka u Evropi kao dan svih luda, koji je bio opšte narodno veselje. Postoje mišljenja da koreni tog praznika dosežu do starog Rima, poznatog i po tome što su tamošnji žitelji umeli da se dobro zabavljaju smišljajući različite šale. Mnogi misle da se taj običaj pojavio u 16. veku u Francuskoj oko 1564. godine, a za onog ko je nasamaren imali su običaj da kažu da je dobio aprilsku ribu. Englezi misle da je dan šale preuzet sa istoka, a 1. april zovu danom svih glupaka. Prema tradiciji u mnogim zemljama ljudi mogu da drugima priređuju šale do podneva 1. aprila, međutim, ako to rade posle tog vremena, onda i sami postaju aprilske lude. Britanski BBC je prvi počeo s masovnim prvoaprilskim šalama. Taj servis je 1957. godine objavio reportažu o jednoj porodici u Švajcarskoj koja uzgaja stabla na kojima rastu špagete. Prikazana je žena koja bere špagete s drveta. Posle toga, mnogi gledaoci su zvali BBC da se raspitaju gde mogu da kupe takva stabla. Stručnjaci ističu da humor pomaže ljudima da se kroz smeh opuste i bar na trenutak zaborave tešku svakodnevnicu. Zbog velikog interesovanja, Gradsko udruženje penzionera je produžilo rok za naručbu ogreva do 30. aprila. Sušeni i sirovi lignit i ogrevno drvo mogu se naručiti uz prikaz članske karte sa izmirenom članarinom za tekuću godinu, posljednjeg čeka od penzije i fotokopiju lične karte svakog radnog dana od 8 do 11 časova u sedištu udruženja u ulici Save Šumanovića 2. Otplata se vrši na 7 jednakih mesečnih rata. Iz udruženja obaveštavaju svoje članove da će se sutra od 8 do 10 časova vršiti besplatno merenje šećera u krvi i krvnog pritiska, a pravo na pregled imaju članovi koji su platili članarinu za 2014. godinu.
Javno komunalno preduzeće, vodovod i kanalizacija na užem gradskom području nastavljaju planirane radove na ispiranju gradske vodovodne mreže, koje će trajati do subote 5. aprila. U toku radova doći će do osetnog pada pritiska u vodovodnoj mreži, a mogući su i kraći prekidi u snabdevanju kao i zamućenje vode, zbog čega se obavljaju od 23 sata do 5 sati ujutro. Nastavak ispiranja mreže odvijeće se i na području mesne zajednice Aleksandrovo tokom dve noći u periodu od 23 časa do 5 časova ujutro, počev od ponedeljka 7. aprila do srede 9. aprila. Tada će doći do osetnog pada pritiska u vodovodnoj mreži naselja, prekida u vodosnabdevanju i pojave zamućenja vode. A zbog radova na mreži, sutra stroje neće biti od 8.30 do 13 časova u Bačkom Sokolcu u delu Cerske ulice u Dobrovoljačkoj, Vojvođanskoj, Kajmakčalanskoj i u delu Prvomajske i u Bajmoku, u ulicama Miloša Obilića, Braće Radić, Matije Gubca, između Braće Radić i Štrosmerove ulice. U nastavku informativne emisije Kroz grad, informacije iz sveta sporta. Fudbalski klub Spartak zbog velikog interesovanja za subotni meč sa Crvenom zvezdom odlučio je da ranije pusti kartu u prodaju. Cena karata kreće se u rasponu 350 dinara za zapadnu tribinu, 300 dinara za istočni deo stadiona, dok će na tribinu za gostujuće navijače na jugu cena ulaznice biti 300 dinara. Prodaja ulaznica za severnu tribinu, koja tradicionalno na gradskom stadionu pripada navijačkoj grupi koja prati Spartak, neće biti. Prodaja ulaznica će se vršiti u prostorijama kluba u zgradi Jadran u parku Rajhl Ferenca broj 10, od danas pa sve do subote u vremenskom periodu od 8 do 20 časova, dok će na dan utakmice u subotu karte biti u prodaji od 13 časova i 30 minuta kada se otvaraju kapije gradskog stadiona. Utakmica počinje u 15 časova i 30 minuta. Staza u Horgošu bila je domaćin prvog motocross šampionata Srbije. Na takmičenju učešće uzelo oko 100 motociklista iz zemlje, ali i okruženja, a iz Subotice učestvovali su vozači iz Sagmeister tima i novoosnovanog Motoclub 5. Gabor Sagmeister je opravdao ulogu favorita i u veteranskoj klasi MXB ubedljivo slavio, dok je Franjo Richter u amaterskoj MX3 osvojio drugo mesto sa istim brojem bodova kao i prvoplasirani Nemanja Vemić iz Čačanskog kluba. Naredno takmičenje održat će se u Bačkoj Topoli sredinom aprila, koje će se bodovati za prvenstvo Vojvodine. Odlična je bila trka. Malo sam se borio za prvo mesto, ali evo, uspeo sam. Sve vreme od početka na leđima Simo Vemića iz Čačanskog kluba, koji je bukvalno tu stopu pratio do posljednje dva kruga kada je, može se reći, tvoja fizička pripremljenost presudila. Kako komentarišeš taj dvoboj tokom svih 10 minuta i još ona plus dva kruga? Pa bilo, jako je bilo teško jer nisam dovoljno spreman, nemam dovoljno snage da bi izdržao cijelu trku, ali evo, uspeo sam. Paragliding sekcija Aerokluba Ivan Sarić osnovana je pre 3 meseca i veoma brzo njeni članovi, piloti i paraglajderi uspeli su da organizuju prvo zvanično takmičenje koje se boduje za Kup Srbije. Učešće je uzelo 23 takmičara iz 4 aerokluba. Košave iz Beograda, Delta iz Kanjiže, Selidytog iz Mađarske i domaćini iz aerokluba Ivan Sarić, koji su se takmičili u dve discipline. U preciznom sletanju kod muškaraca prvi je bio Pavle Marinković iz aerokluba Košava, dok je kod žena najbolja bila Rita Gabor iz Mađarske. U preletu je prvo mesto zauzeo Viktor Imoci iz Mađarske, dok je u ekipnom plasmanu najbolji rezultat ostvario aeroklub Košava iz Beograda. Drugo mesto osvojio je aeroklub Delta iz Kanjiže, a Selidytog iz Mađarske osvojio je treće mesto. Takmičenje je odlično organizovano, sve je išlo kako je planirano, uslovi su odlični bili, dan je lep za ovo doba godine. Dosta takmičenja je došlo, što iz Srbije, vidim da ima iz Mađarske dosta ljudi, i vidio sam par njih koji pričaju engleski, da li su engleski ili tako nešto, nisam siguran. Dakle, ovo je već jedno međunarodno takmičenje što je uspeh za sam klub Ivan Sarić, nego da se mi dotaknemo jedne druge teme. Koliko je paragliding razvijen u Srbiji, koliko postoji klubova i kako se kotira Paragliderski savez Srbije, tačnije naša reprezentacija, u Evropi i u svetu? Vrlo je razvijeno, pogotovo u zadnjih par godina je doživio veliku ekspanziju. Pogotovo zahvaljujući rezultatima koje ostvaruje naša reprezentacija. Znači, zadnjih par godina smo uvek, što se predstavno sletanja tiče, znači to je ovo takmičenje koje je sada, uvek budem među prva tri na svetskom kupu.
sledi vremenska prognoza. Sutra sunčani periodi uz umereno prolazno na oblačenje prepodne i sredinom dana. Duvaće slab jugozapadni vetar. Pritisak će biti oko normale. Minimalna temperatura 9, maksimalna oko 20 stepeni. Zadržava se period sa relativno povoljnim biometeorološkim prilikama na hronično obolele i osetljive osobe. Srčani bolesnici mogu imati izvesne tegobe. Moguće su glavobolja i nervoze. Za kraj vesti koje su obeležile dan. Javno komunalno preduzeće Dimničar obeležilo 60 godina postojanja i rada. Izgradnja kolektora 2 i 7 bi trebalo da počne na jesen. U Hemijsko-tehnološkoj školi od naredne školske godine novi ogledni smer dizajner odeće. Ministarstvo poljoprivrede apelovalo da se u vreme cvetanja u voćnjacima ne koriste zaštitna sredstva. Počeo upis dece u prvi razred osnovne škole. Policija podnela krivične prijave protiv osumnjičenih za pljačku Paulinuma. Bila je ovo još jedna šetnja kroz grad. Ostanite i dalje uz program City televizije. Prijatno večer.